Poštovani gledaoci, počinje treći dnevnik RTK 2. Narednik kosovske policije Afrim Bunjaku, koji je ubijen juče na severu, sahranjen je danas u Samodreži kraj Vučitrna. Komemoraciji su prisustvovali najviši zvaničnici Kosova. Predsjednica Vjosa Osmani ubijenog policajca je posthumno odlikovala najvišim ordenom Heroj Kosova. Premijer Albin Kurti je rekao da je na Kosovu dan žalosti i poručio da nakon jučerašnjih događaja više ništa ne može da bude isto. Aferdita Bunjaku, ćerka narednika Afrima Bunjakua, koja je juče ubijena na severu Kosova, izjavila je da se njen otac žrtvovao za slobodu i Kosovo. Tata, ti si bio čovjek koji je voleo porodicu, društvo i posao, gde si žrtvovao svoj život za slobodu za ovu zemlju. Da bismo mi i celo Kosovo mogli da se ponosimo tobom, tvojim herojstvom, tvojim trudom i radom koji si uvek radio za ovu zemlju, obećavam ti, tata, da ćemo biti ponosni na tebe. Predsjednica Vjosa Osmani odlikovala je posmrtno Afrima Bunjakua ordenom Heroj Kosova, rekavši da je on dao svoj život branivši red, zakon, teritorijalni integritet i suverenitet Republike Kosovo. Naša zemlja danas ima još jednog heroja, još jednu uspomenu na čoveka koji se profesionalizmom i posvećenošću posvetio odbrani Republike za koju je zaslužan. Premijer Albin Kurti je poručio da je profesionalnim i hrabrim postupcima kosovske policije sprečen širi kriminalistički i teroristički scenario. Činjenice su izašle pred nas, pred našim očima i pred očima međunarodne zajednice, kao i pred očima svih koji imaju hrabrosti i volje da vide istinu regiona u kojem živimo. Ova profesionalna i odmerena reakcija kosovskih institucija juče bila je u skladu sa samom prirodom naše demokratske i prozapadne države. Policajac Afrim Bunjaku ubijan je juče u ranim jutarnjim satima u akciji protiv terorističke grupe na severu. Na Kosovu je zbog ubistva policajaca Afrima Bunjakua proglašen dan žalosti. Telegram saučešća porodici ubijenog policajca Afrima Bunjakua uputio je i ministar za zajednice i povratak Nenad Rašić. Ovaj gubitak je užasno svedočanstvo da bezbednosni izazovi koji su još uvek pred nama nisu laki i zahtevaju blisku međunarodnu saradnju i kontinuiranu posvećenost svih građana. Osuđujemo ovaj varvarski čin i tražimo zasluženu kaznu za zločince koji stoje iza ovog strašnog događaja. Ostaće upamćen kao primer privreženosti zemlji i izuzetnog doprinosa javnoj bezbednosti. Tužilaštvo Kosova potvrdilo je danas da je na severu Kosova pronađeno telo još jedne osobe za koju se sumnja da je učestvovala u napadima na kosovsku policiju 24. septembra. Do sada su ubijena 4 napadača. Beživotno telo pronađeno je na oko 1,5 km od mesta incidenta, dan nakon što je grupa sa više desetina naoružanih ljudi napala kosovsku policiju. Ovu vest je za Radio Slobodna Evropa potvrdio tužilac Naim Abazi. Abazi je ujedno kazao da je na licu mesta pronađeno još jedno vozilo sa oružjem. Ministar unutrašnjih poslova Dželjel Svečlja je tokom današnjeg obraćanja medijima pozvao Beograd da kosovskim organima preda 6 osoba za koje tvrdi da su učestvovale u okršajima sa policijom u Banjskoj, a koji se prema njegovim tvrdnjama nalaze u Novopazarskoj bolnici. Svečlja je izjavio da u akciji kosovskih specijalaca nije povređen ni jedan civil, nazivajući učesnike u oružanom incidentu teroristima koje je Srbija treba odmah da preda kosovskim vlastima kako bi se suočili sa pravdom za svoja teroristička dela. Beograd je optužio da je pokušao da eskalira situaciju i da je taj pokušaj propao. Svečlja je medijima rekao da su istražitelji pronašli municiju za nekoliko stotina napadača, mape i planove napada, kao i dokumenta na ime Milana Radojičića, za koja kosovski forenzičari tvrde da su originalna, što prema njegovom mišljenju pokazuje da je incident planiran mesecima.
U ovim materijalima pronašli smo i dokumente kriminalca koji se također nalazi na crnoj listi SAD-a Milana Radojčića, dokumente koji dokazuju njegovu povezanost ili direktno učešće u ovoj akciji. Ovo je spisak oružja ili dozvola institucije Srbije data Milanu Radojčiću, gde postoji i spisak oružja koje posjeduje sa brojevima, sa svim pronađenim u prvom autu i definitivno je originalni dokument u rukama forenzičara. Srpska lista izrazila je danas u ime čitavog srpskog naroda sa Kosova najdublje saučešće porodicama poginulih Srba i kosovskog policajca u jučerašnjem tragičnom događaju u selu Banjska i najavljuje da će tražiti istragu jer je bar dvojica Srba hladnokrvno ubijeno posle predaje. Napominju i da duže od godinu dana upozoravaju da režim u Prištini vrši pritisak na Srbe i da svakoga dana eskalira situaciju i provokacijama izaziva reakciju naroda. U Banjskoj je danas bilo mirno, iako su svi prilazi ka ovom selu i dalje blokirani i policijska operacija je i dalje u toku. Poznavaoci političke situacije na Kosovu ističu da je bilo naznaka da može doći do ovakvih scenarija. Srđan Simonović iz Humanog centra Mitrovica kaže da je ova nevladina organizacija ukazivala na mogućnost oružanog sukoba na severu Kosova i to početkom jeseni. Nažalost, međunarodna zajednica prema kojoj su bili upereni ti izveštaji nije se mnogo pretrgla u angažovanju, odnosno oglušila se na to. Te izveštaje koje je Humanitarni centar radio bezbednosne, nijedna od međunarodnih zajednica nije htjela da podrži. Od organizacije međunarodne zajednice uz izgovor da u ovom momentu bezbednost nije prioritet, već nešto drugo. U svakom slučaju vidjeli smo da bezbednost jeste prioritet i preduslov za bilo kakav dalji dijalog, a cenim da međunarodna zajednica ovim gubi kredibilitet. Izvršni direktor nevladine organizacije Aktiv Miodrag Milićević ističe da građani na severu Kosova nisu očekivali dodatne tenzije koje bi vodilo u sukobe niskog intenziteta, iako je ranije bilo upozorenja pojedinih nevladinih organizacija na severu Kosova. Ono što je jasno da je sve to predugo trajalo, da je bilo potpuno nejasno koja je grupa ljudi koja je odjednom, čini mi se, nijedkuda pojavila. Nejasno je također evo, i u ovom trenutku sada da zapravo ne znamo ni koji su bili motivi tih napadača na policiju i uopšte šta je neko kogod stoji iza ovoga naravno pokušavao da postigne ovakvom jednom akcijom i napadima na policiju bez, čini mi se, nekog jasnog povoda. Izuzetno mi je žao što je došlo naravno do ovakve jedne situacije koja nažalost preti da dodatno konkretno destabilizuje ne samo sever nego dodatno naruši i onako krhku bezbednost, a pogotovo naravno međuetničke odnose između Albanaca i Srba, za što se zaista nadam da će biti razuma i sa jedne i sa druge strane. Milićević i Simonović ističu da incident koji se dogodio u Banjskoj može u mnogome da zakomplikuje dalji proces dijaloga Beograda i Prištine, s obzirom da iako je u prošlosti dolazilo do incidenata, do sada nije bilo oružanih sukoba. Nikada nije došlo do oružanog sukoba ovih razmera, koji će jasno morati bez daljeg da se također adresiraju tokom pregovaračkog procesa. To pitanje je sada zaista na nivou Europske unije koja će morati što je pre moguće sazvati naredni pripremni sastanak i kako biste naravno raščistilo prosto pozicije jedne i druge strane i ovaj, nažalost, tragični događaj posmatrao kao jedan izolovan incident koji ne bi smeo u većoj meri da utiče na pregovarački proces. Pa ja mislim da je ovo već naštetilo, da je šteta u životima nepopravljiva. A što se tiče samog dijaloga, znate, vreme teče, dijalog će se ponovo uspostaviti. To je izvesno, samo koja će biti cena uspostavljanja tog dijaloga. Ako bude cena ova koju smo platili juče, bojim se da će taj dijalog da nas sve zajedno preskupo košta.
Do sela Banjske se i dalje ne može. Svi prilazi su blokirani policijskim snagama i još uvek nije poznato kada će biti odblokirani. Također, prelazi Jarinje i Brnjak su i dalje zatvoreni za saobraćaj iz pravca Raške ka Leposaviću. Iz eparhije Raško-Prizrenske poručuju da se monaški život u manastiru Banjska nakon jučerašnjih dešavanja polako normalizuje. Bratiju ovog manastira danas je posjetio episkop Raško-Prizrenski Teodosije, koga je iguman Danilo upoznao sa svim dešavanjima, objavljeno je na sajtu eparhije. U tekstu se dodaje da su danas Euleks i kosovska policija izvršili uviđaj i da tom prilikom nisu pronašli ništa što bi, navode, moglo da kompromituje manastir i bratiju. Ističe se i da episkop Teodosije nastavlja da poziva sve na smirivanje napetosti i očuvanje mira, održavajući kontakt sa KFOR-om, Euleksom i ambasadorima Kvinte radi zaštite pravoslavnih svetinja i vernog naroda. Nakon jučerašnjeg napada na severu Kosova usledile su brojne osude. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak je u objavi na društvenoj mreži X poručio da je nasilje u bilo kom obliku apsolutno neprihvatljivo. On je danas održao sastanak sa izaslanikom Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom i diplomatskim savjetnicima Nemačke, Francuske i Italije. Razgovarali smo o narednim koracima u primjeni sporazuma o putu normalizacije i situaciji na severu Kosova. Hvala na punoj podršci, napisao je Lajčak na društvenoj mreži X. A u Prištini je boravio i nemački izaslanik za Zapadni Balkan Manuel Saracin, koji je u prisustvu nemačkog ambasadora na Kosovu Jorna Rodea održao sastanak sa predsjednicom Vjosom Osmani. Iz predsjedništva je saopšteno da je na sastanku sa Saracinom i Rodeom predsjednica Osmani istakla i važnost podrške međunarodnih saveznika i stalne koordinacije sa njima u naporima za uspostavljanje trajnog mira, sigurnosti i stabilnosti. Nemački izaslanik Manuel Saracin je prethodno razgovarao i sa kosovskim premijerom Albinom Kurtijem, nakon čega je jučerašnji incident okarakterisao kao kriminalni i teroristički. Nemački izaslanik za Zapadni Balkan Manuel Saracin rekao je da je potrebno ići dalje u pronalaženju rješenja za primjenu Ohridskog sporazuma. Prema njegovim rečima, bezbednosna situacija na severu je veoma važna i reakcija na tako nešto mora biti jasna. Nakon sastanka sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem u Prištini, Saracin je incident koji se dogodio u nedelju na severu Kosova okarakterisao kao kriminalni teroristički napad na kosovsku policiju. Juče smo vidjeli užasnu situaciju. Najoštrije osuđujemo ovaj zločinački i teroristički napad na kosovsku policiju. Ovdje smo da izrazimo solidarnost i saučešće članovima porodice, kosovskoj policiji i cijeloj državi. Potpredsjednica Demokratske partije Kosova Vljora Čitaku podržala je premijera Kosova Albina Kurtija nakon što ga je predsjednik Srbije okrivio za situaciju na severu. Ona je rekla da Kurtija krivi za nedostatak odgovora vlade na inflaciju, nedostatak razvojnih projekata i nedostatak koordinacije sa Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskom unijom. Portparol Evropske unije Peter Stano ponovio je da Unija osuđuje incident koji se dogodio u Banjskoj i poručio da mora da dođe do deeskalacije situacije i da se nađe izlaz iz stalnih kriza na Kosovu kroz dijalog. Stano je na konferenciji za novinare u Briselu rekao da je na Kosovu došlo do veoma opasne situacije i apelovao na obe strane da urgentno dođe do deeskalacije. Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je da su nasilni napadi na kosovsku policiju neprihvatljivi. Pozivamo vlade Kosova i Srbije da izbjegavaju akcije koje bi mogle dodatno povećati tenzije i da se odmah vrate dijalogu koji omogućava Evropska unija. Događaje na severu Kosova osudio je ambasador Nemačke na Kosovu Jorn Rode, koji je kazao da je ceo svet, uključujući i Srpsku pravoslavnu crkvu, šokirao i osudio događaje koji su se dogodili u nedelju, gde je teroristička grupa ubila kosovskog policajca i ranila još dvojicu. Rode je rekao da se pita da li će i Srpska lista prekinuti ćutanje i pridružiti se svima u jasnom stavu protiv ubilačkog napada na kosovsku policiju.
Prvi potpredsednik vlade i šef diplomatije Srbije Ivica Dačić izjavio je da Srbija treba da se čuva svih provokacija i da, kako je poručio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, Srbi na Kosovu treba da ostanu mirni. Srbija će učiniti sve da sačuva mir posle sukoba i pogibije trojice Srba i jednog kosovskog policajca. Premijer Albanije Edi Rama reagovao je na napad na severu Kosova. Rama je putem objave na Facebooku rekao da se klanja policajcu kosovske policije Afrimu Bunjaku, koji je dao život na dužnosti. Rama je izjavio da zločinci i počinioci incidenta moraju biti izvedeni pred lice pravde. Norveški ministar odbrane Bjorn Arild Gram izrazio je zabrinutost zbog bezbednosne situacije na Kosovu nakon dešavanja u Banjskoj i pozvao na nastavak dijaloga kako bi se sprečila dalja eskalacija. Ministri iz Severne Makedonije osudili su incidente na severu Kosova, pružajući punu podršku KFOR-u i budućim aktivnostima te misije. Ministarka odbrane te zemlje Slavjanka Petrovska je putem svog Facebook profila osudila incidente na severu Kosova. Napad na severu Kosova osudili su i Švajcarska, Crna Gora i Turska. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocan-Harčenkom i tom prilikom informisao ga da se na Kosovu sprovodi brutalno etničko čišćenje koje organizuje, kako je rekao, kosovski premijer Albin Kurti uz podršku dela međunarodne zajednice. On je na Instagramu naveo da je sa ruskim ambasadorom imao veoma važan razgovor i izrazio zahvalnost što je saslušao molbe i zahteve srpske strane. Prethodno je predsjednik Srbije izjavio da je ubistvo policajca na Kosovu za svaku osudu i da ne postoji opravdanje za tako nešto. Vučić će se sutra sastati sa ambasadorima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije. Crnogorska policija je uhapsila državljanina Srbije MV starog 61 godinu zbog sumnje da je 1999. godine počinio ratni zločin protiv civilnog stanovništva na Kosovu. Službenici sektora za borbu protiv kriminala su, sprovodeći međunarodnu ciljenu potragu, locirali i lišili slobode lice koje se potražuje od strane UNMIK-a zbog ratnih zločina protiv civilnog stanovništva, navedeno je u saopštenju Uprave policije. MV je osumnjičen da je tokom 1999. godine na teritoriji opštine Peć izvršio krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Gledate Treći dnevnik RTK2. Agencija za informacije i privatnost povodom Međunarodnog dana univerzalnog pristupa informacijama organizuje aktivnosti pod sloganom Zajedno jačamo transparentnost. Građani imaju pravo na blagovremeni pristup informacijama, a na taj način institucije potvrđuju svoju odgovornost i transparentnost. Pravo na informisanje ne može ograničiti ni jedna zemlja, a Kosovo ima dobar zakonski okvir. To građanima omogućava da ne gube vreme u pristupanju informacijama, već to čine direktno, putem platforme ili web stranice institucije. Na taj način institucije potvrđuju svoju odgovornost i transparentnost. Važno je kakve su informacije dostupne javnosti, kao što je važna i zaštita privatnosti, istakao je pravni savjetnik pri ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Kao tužilac želim da istaknem da pravosudni sistem Kosova služi narodu i to je vrlo važno. Kakve se informacije mogu otkriti javnosti da se izbjegnu informacije koje se odnose na određene slučajeve. Pristup javnim dokumentima je jako važan, ali zaštita privatnosti je veoma značajna. Zbog digitalizacije je bitno da zaštitimo privatnost osoba, naročito osjetljivih kategorija, posebno kada je u pitanju seksualno uznemiravanje, kao i pitanja koje se odnose na zaštitu informacija koje mogu otežati položaj žrtava. U sklopu prava na informisanje i promovisanju prava na pristup javnim informacijama, Agencija za informacije i privatnost pripremila je izveštaj koji obuhvata podatke o informacijama u periodu od 2021. do 2023. godine.
Od 1. septembra 2021. godine do 1. septembra 2023. godine Agenciji za javno informisanje i privatnost uloženo je 348 žalbi, od čega se 96 odnosi na opštine, 95 na ministarstva, 92 na nezavisne agencije, 27 na kancelariju premijera, 19 na tužilaštvo, 15 na pravosuđe i 4 na policiju Kosova. Od prispelog broja žalbi rešeno je 136. U poređenju sa izveštajem iz prethodnog perioda, broj prispelih žalbi povećan je za 105. Pčelar Nikola Arsić iz Sevca, nadomak Štrbca, dobitnik je zlatne medalje za kvalitet meda na Međunarodnom sajmu u Tuzli. Ovo je njegova treća zlatna medalja za cvetni med sa Šar planine. Prvo zlatno odličje za kvalitet meda Arsić je osvojio 2021. godine. Drugo je usledilo samo godinu dana kasnije, da bi na ovogodišnjem sajmu od 553 izlagača iz 21 zemlje Nikoli ponovo pripalo najveće priznanje. Iz treću godinu za redom moj med, odnosno med sa našeg pčelinjaka, osvaja zlatnu medalju za kvalitet. To je sigurno jedan pokazatelj mog velikog truda i ulaganja i slobodno mogu da kažem odricanja što se drugih delatnosti tiče. Da bi osvojio tako, da kažem, veliku nagradu za kvalitet, sigurno mora pre svega da se radi pošteno i da se provodi dosta vremena na pčelinjaku. Na kvalitet meda odavde sa naših prostora utiče ova naša priroda, naša sredina koja je i tekako zdrava. Recimo, moj pčelinjak se nalazi na 1100 metara nadmorske visine. Priroda je, okruženje oko nas je sve 100% čista priroda, tako da nema nikakvih zagađenja i to mnogo utiče na kvalitet meda. Iako zbog loših vremenskih uslova ova godina nije išla na ruku pčelarima, Arsić je uspeo da izvrca malo meda. Ova pčelarska godina je bila ispod proseka, slobodno mogu da kažem, zato što je na to uticalo i loše vreme, zato što je u proleće bilo jako kišno, a onda je leti nastupila velika suša. Prosek ove godine po košnici je bilo od 3 do 4 teglice meda. Stoletne šume i raskošne livade, prepune cveće i lekovitog bilja pogoduju pčelarima, pa su tu i ostali proizvodi od meda. Naš med karakterišu kao cvetni med, zato što je od samog proleća kada krenu divlje trešnje do leta, do završetka pčelinje paše kada završava i livada. Na našem pčelinjaku, odnosno mi proizvodimo tečni med, kristalisani med, onda med sa mednim poklopcima, imunomed, tu su propolis kapi i neizostavna medovača. Da se velika ljubav i posvećenost isplate potvrđuje primjer Nikole Arsića, koji se pčelarstvom bavi od 2015. godine. Trenutno u svom pčelinjaku ima 65 košnica, a kako kaže, planira da do naredne godine taj broj dostigne 100 pčelinjih društava. Nastavak nedelje donosi lepše i vedrije vesti iz prognoze. 26. septembarskog dana malo do umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura od 9 do 12 stepeni. Najviša dnevno 21. do 25. podeljka Celzijusove skale. U Prištini promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Minimalna temperatura 12, u najtoplijem delu dana do 25 stepeni. Narednih dana ostaje nadprosečno toplo za ovo doba godine. Do kraja sedmice pratit će na sunčano vreme, a temperatura će imati prijatne vrednosti. Maksimalna, uglavnom viša od 25 stepeni, ali ispod 30. podeljka.
Dnevnik je završen. Hvala na pažnji.